Makar je juče održan četvrti vanredni, a sedmi ukupno kongres vladajuće Turske partije pravde i razvoja od njihovog osnivanja 2002. godine, na kojem je učestvovalo nekoliko hiljada delegata iz cijele države, među njima i nekoliko stotina specijalnih gostiju iz 30 zemalja, a što je za nas posebno važno, kao gosti su prisutni bili i najviše rukovodstvo Republike Srpske, predsjednik Republike Milorad Dodik i srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović. U Turskoj je naravno bila i naša ekipa, koleginica Sanja Pešut pratila je ovaj važan događaj. Pozdravljamo vas iz Ankare, gdje je juče na marginama četvrtog vanrednog kongresa partije pravde i razvoja turskog predsjednika Recep Tayyip Erdogana održan i jedan značajan susret. Riječ je o sastanku predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željke Cvijanović sa Recepom Tayyipom Erdoganom. Sa nama je jutros savjetnik predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika za spoljnu politiku Siniša Mihajlović. Siniša, dobro vam jutro. Evo, još jedan značajan sastanak i da tako kažemo, nastavlja se taj kontinuitet dobrih odnosa Republike Srpske i Turske na najvišem vrhu. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Pozdravljam se iz Ankare. Upravo tako. Dakle, ovo je više ne znam koji po redu zajednički susret naših zvaničnika, najviše naše delegacije i predsjednika Tayyipa Erdoana. Ono što bi ja samo dodao je to da su tom sastanku, što puno govori o tome, da su tom sastanku prisustvovali novi potpredsjednik Turske, gospodin Yılmaz, i novi ministar spoljnih poslova Turske, gospodin Hakan Fidan, što puno govori o tome koliko je Turska ima taj odnos prema nama i prema čitavom na kraju krajeva Balkanu. Turska želi mir na Balkanu, Turska odlično razumije situaciju u Bosni i Hercegovini, odlično razumije poziciju Republike Srpske i svata Dejtonski sporazum baš onako kako bi trebalo da se svata i da se čita. I tako da možemo slobodno da kažemo da je Turska u ovom trenutku jedan od prijatelja Republike Srpske, jedan od prijatelja na kraju krajeva Bosni i Hercegovini i svih zemalja na Balkanu. Jučerašnji susret nije bilo mnogo vremena, znamo, bio je na marginama jednog značajnog događaja, ali bilo je prilike, jel tako, da se razgovara i o nekim vidovima ekonomske saradnje i sl. Pa bilo je dosta toga, je u principu bio nastavak onih ranijih razgovora. Ono što treba izdvojiti je to da je predsjednik Turske, gospodin Tayyip Erdoğan, ponovio da će doći u Banja Luku prilikom prve naredne posjete Bosni i Hercegovini. Poželio je dobrodošlicu i zahvalio se i predsjedniku Dodiku i predsjednici Željki Cvijanović na dolasku na ovaj veliki događaj. Zaista, oni se spremaju za izbore lokalne, čini mi se 31. mart naredne godine, i to je zaista bio veliki događaj. Ono što su spomenuli tokom ovog razgovora bilo je upoznavanje sa situacijom političkom u Bosni i Hercegovini i u Republici Srpskoj. I predsjednik Dodik i predsjednica Cvijanović su ponovili već ko zna koji put gospodinu Erdoganu to miješanje spoljnog faktora, odnosno ambasada nekih stranih zemalja, zapadnih prije svega zemalja, u situaciji u Bosni i Hercegovini. Činjenicu da neki bošnjački političari idu po mišljenje u te ambasade, odnosno dogovore jedno na sastanku sa našim zvaničnim, a onda potpuno promjene mišljenje. Ono što je možda i najvažniji dio čitave ove priče o Republici Turskoj i o nama je taj ekonomski privredni moment. Podsjetit ću samo da je na posljednjem Invest forumu koji je održan u Banja Luci više od 10 kompanija iz Turske bilo u Banja Luci i da je nastavljena, da su nastavljeni svi projekti bez zastoja i da se govori o novim projektima. Evo, vi ste bili konzul, nije tako davno završen vaš mandat ovdje u Turskoj, poznajete i unutrašnje političke prilike u Turskoj. Kratko, evo, na kraju da se dotaknemo i samog jučerašnjeg događaja. Recep Tayyip Erdoğan, čini se, potvrdio je sebe kao neprikosnovenog lidera najjače stranke, što nije bilo nikako iznenađenje. Pa nije bilo iznenađenje, ovo to je... Čak i na izborima, iako je bilo govora o tome da će biti tijesni rezultati izbora za predsjednika Turske, rekao bi da je, iako je opozicija dobila od 5 najvećih gradova, su pobjedili u 4, ali ta razlika u ta velika 4 grada, pogotovo u Istanbulu, je bila jako malena.
Čini mi se da je u Istanbulu bilo samo 150 do 180 hiljada glasova razlike, što je za grad od 20 miliona jako malo. Isto tako nešto slično je bilo u Ankari, ogromna razlika je bila u Izmiru, tako da mislim da će narodni izbori u Turskoj, ti lokalni, biti borba upravo za velike gradove. Lokalni izbori se održavaju uskoro, je li tako? Treba da krene kampanja. Jeste, u martu se održavaju izbori i ovaj kongres je bio bukvalno u svrhu toga. Vidjeli ste, potvrđen je mandat predsjedniku Erdoganu na čelu stranke. Izabran je taj takozvani A tim koji će da vodi čitavu stranku. I to je velika, jaka partija. Ona ima jaku opoziciju, isto tako. I Turci, ono što je meni zanimljivo i kada sam gledao te izbore, prošle izbore, Turci to prilično dostojanstveno izlaze na izbore, to su ljudi u kravatama ujutro i nema neke drame kao kod nas. U čitavoj Turskoj čini mi se da nije bio zabilježen jedan jedini prigovor. I sve je bilo jasno već poslije nekoliko sati. Tako da Turska jeste velika zemlja, ali je demokratija ovdje jako razvijena. Hvala što ste bili s nama jutro. Hvala vama. Eto, poštovani gledalci, drage kolege, toliko za ovo jutro iz Ankare. Hvala puno, Sanja. Hvala naravno i sagovorniku. Vrlo su važni izbori i uopšte ko će vladati Turskom. Znamo koliko je ovo velika zemlja i koliko značajna i u ovim našim regionalnim, ali i ukupnim svjetskim odnosima.